Nakon što je Pentagon nedeljama insistirao da se u napadu bespilotnim letilicama u Kabulu 29. augusta ubijeni teroristi Islamske države, Centralna komanda Sjedinjenih Američkih Država je priznala da su sve žrtve civili, uključujući decu, ali da niko neće odgovarati. Mornarički general Kenneth McKenzie, načelnik Centralne komande, objavio je da je raketa Hellfire, koja je ispaljena na kuću u Kabulu neposredno pred kraj evakuacije, nije eliminisala nijednog pripadnika Islamske države, Khorasana, piše Russia Today. Napad dronovima je bio greška, 10 civila, uključujući i 7 dece, je tragično ubijeno, rekao je McKenzie, pa dodao. Napad je naređen sa iskrenim uverenjem da će spriječiti neposrednu prijetnju po naše snage, ali je bila greška i ja se iskreno izvinjavam, rekao je on i izrazio saučešće rodbini ubijenih. McKenzie je novinarima objasnio da je više od 60 obaveštenih podataka potvrdilo da se Islamska država sprema za novi napad i da je više izvora govorilo o beloj Toyoti koja će biti korišćena kao autobomba.